Uvaženi gledaoci, pratite Centralni dnevnik. Moje ime je Jelena Stanković, a ovo su vijesti dana. Dva mladića iz Rožaja poginula, žena teško povrijeđena u saobraćajnoj nesreći na Ibarskoj magistrali u blizini Kraljeva. Vlada će u vezi sa zakonom o slobodi vjeroispovijesti isključivo razgovarati sa Mitropolijom Crnogorskom Primorskom, kazao premijer Duško Marković, rekao da će inicirati razgovor sa Amfilohijem. U međuvremenu Mitropolit Amfilohije negirao da se sastajao sa opozicijom, na Cetinju otkazana litija. Crkve, manastiri i hramovi u Crnoj Gori ostaju vjernicima i samo za vjerske potrebe. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović boravi u Jerusalimu gdje će učestvovati na svjetskom forumu Sjećanje na holokaust, borba protiv antisemitizma. Crna Gora, koja je utemeljena na historijskim vrijednostima slobodarstva i antifašizma, ostaje trajno privržena očuvanju sjećanja na žrtve holokausta. Koronavirus ne bi trebalo da izazove poremećaj u zdravstvenom sistemu, kažu iz Instituta za javno zdravlje. Između ostalog što su uspjeli da sekvenciraju, odnosno tako kažem raspakuju taj virus i da ga detektuju za dvije nedelje. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore pobjedom nad Italijom plasirala se u polufinale evropskog prvenstva. S jutra sunčano do 17 stepeni. Ovo je priča o drugoj šansi. Ovo se više ne može tolerirati. Pretjera se. Za prijateljstvo. Ja se sjećaš voje. Ti nisi normalna, ko ćeš i šta raditi s tim čovjekom. Vojo, šta radimo mi ovdje? Pravimo biznis, dečko. Šansi za oca i sina. Trener je jedan od najboljih igrača bivše Jugoslavije. Dolazi iz Zagreba i slučajno se preziva kao ti. Da ti trener bude tvoj otac, koga nikad u životu nisi vidio. Drugoj šansi za propali klub. To je bio klub. To će biti klub. Ovo, sine, nemoj da nas praviš. Neću, bre, Milence, ajde. Šansi za izgubljenu generaciju. Sve ovo biće naše. Ovo je igra na sve ili ništa. Malo je komplikovanije nego što se misli. Da li možeš bar jednom u životu da uradiš pravu stvar? Žigosan Jureketu, uskoro na Novoj M. Dva mladića iz Rožaja su poginula, a žena je teško povrijeđena u saobraćajnoj nesreći koja se rano jutros dogodila na Ibarskoj magistrali u blizini Kraljeva. Gledamo prilog kolega iz N1 televizije. Jutros oko 6:30 na putu Kraljevo-Preljina u mjestu Tavnik došlo je do teške saobraćajne nezgode. U sudaru golfa, rožajskih registarskih tablica i autobusa dve osobe su na licu mjesta poginule, a treća osoba se nalazi u životnoj opasnosti i hospitalizovana je u Kraljevačkoj bolnici. Kako smo nezvanično saznali, do direktnog sudara je došlo kada je golf krenuo u preticanje kamiona i u tom trenutku mu je u susret iz pravca Čačka naišao autobus i došlo je do direktnog kontakta. Uzrok ovog udesa najverovatnije je slaba vidljivost, jer je u trenutku udesa vidljivost na ovom delu puta bila i ispod 50 metara. Dva radnika na objektu u izgradnji ulici Cara Lazara u Sutomoru zadobila su teške tjelesne povrede prilikom pada sa građevine. Potvrđeno je Novoj M iz OKC-a uprave policije. Oni su hitno prevezeni u opštu bolnicu u Baru, odakle je, kako pišu mediji, jedan od povrijeđenih radnika sa povredama grudnog koša, kičme, karlice i lijevog uka upućen na dalji tretman u klinički centar. Obojica su crnogorski državljani. A vlada Crne Gore nema dilemu sa kim će razgovarati u vezi sa zakonom o slobodi vjeroispovijesti. A to je Mitropolija Crnogorsko-Primorska, kazao je predsjednik vlade Duško Marković za televiziju Crne Gore. On je najavio da će poziv za razgovor Mitropolitu Amfilohiju uputiti već u narednih nekoliko dana. Premijer je ponovio da se zakon neće povlačiti, a vlastima u Srbiji poručio da je Crna Gora suverena država te da niko nema pravo da se miješa u njena unutrašnja pitanja.
Period nakon usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti obilježio je ne samo otpor tom zakonu, već je prerastao u klasičan obračun sa državom Crnom Gorom i njenim institucijama, poručio je premijer Duško Marković. Glavni akteri tih napada bili su upravo u susjednoj Srbiji. Započeli atakom na državne simbole i na našu ambasadu u Republici Srbiji bez spremnosti i namjere da se oni zaštite. Često se govori o tome da je u dva puta u Beogradu bio pokušaj paljenja crnogorske zastave. Nije to bio pokušaj, nego je to bilo paljenje crnogorske zastave i to je jedan jasan odnos prema državi Crnoj Gori i njenom suverenom pravu, kao što sam rekao, da odlučuje o unutrašnjim pitanjima. Građani Crne Gore, navodi premijer, imali su priliku da se upoznaju sa sadržajem ovog zakona u prethodnom periodu. Propaganda je, međutim, kaže Marković, zamaglila tu činjenicu, kako ona koja je dolazila iz Srbije, tako i ona koja je bila prisutna u Crnoj Gori. Premijer je negirao medijske navode da vlast planira da crkvenu imovinu iskoristi za drugu namjenu. Crkve, manastiri i hramovi u Crnoj Gori ostaju vjernicima i samo za vjerske potrebe. Špekulacija je neodgovorna, čak i smiješna. Nema utemeljenja da će vjerski objekti u Crnoj Gori koristiti u bilo koje svrhe osim vjerske. Da se problem može riješiti dijalogom, siguran je premijer Marković. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prije nekoliko dana uputio je poruku da bi vlada isključivo trebalo da razgovara sa predstavnicima Srpske pravoslavne crkve, a sa kim će izvršna vlast u Crnoj Gori razgovarati u vezi sa zakonom, Marković nema dilemu. Što se tiče adrese sa kojom će razgovarati država Crna Gora, odnosno vlada, u ovom slučaju, u odnosu na ono što je poručio predsjednik Srbije, ta izjava ne zaslužuje nikakav komentar. Dakle, Crna Gora je suverena država, o unutrašnjim pitanjima predsjednik crnogorske vlade i vlada će razgovarati sa akterima unutar Crne Gore. O tome ne može, niti će odlučivati ni jedan predsjednik, pa i ni predsjednik Srbije. Dakle, za nas je legitimna adresa za razgovor na ovom pitanju Mitropolija Crnogorsko-Primorska. Marković je najavio i skoriji poziv Mitropolitu Amfilohiju. Ja ću već u ovih nekoliko dana, možda i do kraja nedelje, zvanično se obratiti Mitropolitu za nastavak našeg razgovora. Rekao bih o onim pitanjima koja se ne razumiju ili o strahovima koji postoje povodom toga zakona. No predsjednik Srbije u odnosu na raniju juče je dao izjavu pomirljivog tona. On je u Davosu kazao novinarima da ne bi trebalo trčati pred rudu, te da je bolje biti strpljiv i vidjeti kako će se riješiti situacija nastala zbog nedavno usvojenog zakona o slobodi vjeroispovijesti. Marković je kazao da odnosi dvije zemlje nikada nisu bili lošiji od obnove nezavisnosti. Za tamošnje vlasti imao je jasnu poruku. Srbija nema prostora da se miješa u naša unutrašnja pitanja i zavisnosti kako će se u odnosu na to odrediti, tako će se i razvijati naši budući odnosi. Marković je još jednom ponovio da vlada neće povlačiti zakon niti za to ima pravnog utemeljenja. Vlada predlaže zakone, Skupština usvaja zakon, zakon potvrđuje predsjednik države svojim potpisom. Nakon toga se šalje na objavljivanje i stupa na snagu. I on je sad u pravnom životu. Ovaj zakon je prošao sve te procedure i on je u pravnom životu. Zakon kaže može biti osporen u cijelosti ili u pojedinim normama, ali kroz jasnu proceduru predviđenu za to. Da na Cetinju nema šetnje, poručeno je sa skupa koji je organizovala grupa građana povodom liti organizaciji Mitropolije Crnogorsko-Primorske, koja je bila najavljena za sutra. U međuvremenu je iz policije saopšteno da litije SPC-a na Cetinju ipak neće biti, iz kako je rečeno bezbjednosnih razloga. Cetinje je tu da sačuva obraz Crne Gore. Ovo je grad u koji je dobrodošao svako dobronamiran, poručio je Predrag Vušurović, koji se obratio prisutnima u ime grupe građana. Na svaku inicijativu koju ne smatramo dobronamjernom odgovorit ćemo ovako mirno i ovako dostojanstveno. Cetinje niti drugačije zna, niti drugačije umije. A cijeloj Crnoj Gori, od Pljevalja pa do mora, želimo što i sebi. Mir, spokoj, da smo svi na svome i da su svetinje crnogorske.
su crnogorske, onda su svih nas, svakog njenog građanina. A Mitropolija Crnogorsko-Primorska demantovala je navode pojedinih medija da se Mitropolit Amfilohije sastao sa liderima opozicije. Naime, određeni mediji objavili su informaciju pozivajući se na portal Opcija.net da se navodno Mitropolit sastao sa čelnicima Demokratskog fronta i Demokrata kako bi, kako je naveo taj portal, dogovorili zajedničke akcije. Tu informaciju demantovale su i Demokrate Alekse Bečića. Podsjetimo, jedan od čelnika DF, Andrija Mandić, kazao je početkom januara, podržavajući nastup Aleksandra Vučića na prvoj, da su litije koje organizuje Mitropolija Crnogorsko-Primorska političke, da im cilj nije povlačenje zakona o slobodi vjeroispovijesti, već da se formira prelazna vlada. Od Mandićeve izjave ekspresno su se, međutim, ogradili iz Mitropolije, naglašavajući da crkva preuzima odgovornost za okupljanja, te podcrtali da ona nemaju politički karakter. A predsjednik Crne Gore Milo Đukanović boravi u Jerusalimu, gdje će na poziv izraelskog predsjednika Ruvena Rivlina učestvovati na 5. svjetskom forumu Sjećanje na holokaust, borba protiv antisemitizma. Centralna ceremonija foruma bit će održana sutra. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović stigao je u zvaničnu posjetu Jerusalimu, gdje će učestvovati na 5. svjetskom forumu Sjećanje na holokaust, borba protiv antisemitizma. Forumu u Izraelu prisustvovaće više od 40 predsjednika, premijera i predstavnika kraljevskih porodice iz Europe, Sjeverne Amerike i Australije, navodi se u saopštenju iz kabineta predsjednika. Predsjednik Đukanović će večeras biti gost na državnom prijemu za lidere koji u čast foruma o holokaustu priređuje predsjednik Rivlin. Centralna ceremonija svjetskog foruma bit će održana sutra, kada će svi lideri biti pozvani da polože vijenac u znak sjećanja na žrtve holokausta. Forum organizuje Fondacija svjetskog foruma holokaustu u saradnji sa Yad Vashem, svjetskim centrom za sjećanje na holokaust. Đukanović se pridružio zajedničkoj kampanji u borbi protiv antisemitizma, što je objavljeno i na njegovom Twitter nalogu. Crna Gora, koja je utemeljena na historijskim vrijednostima slobodarstva i antifašizma, ostaje trajno privržena očuvanju sjećanja na žrtve holokausta, odlučna da i kroz sistem obrazovanja osigura da milioni žrtava jevrejskog i drugih naroda nikada ne budu zaboravljeni. Više nego ikad ranije moramo iskoristiti moć obrazovanja kako bismo osigurali da prošlost nikada ne bude zaboravljena, poručuje Đukanović na Twitter nalogu. Hrvatski zastupnik Tonino Picula boravit će u Podgorici kao stalni izvjestilac Evropskog parlamenta za Crnu Goru, što je njegova prva posjeta našoj zemlji od naimenovanja na tu poziciju prošle godine. U Crnoj Gori će ostati 3 dana. Picula će se u Podgorici sastati sa predsjednikom vlade Duškom Markovićem, ministrom vanjskih poslova Srđanom Darmanovićem, te šefom delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Ivom Oravom i predsjednikom Skupštine Crne Gore Ivanom Brajovićem. A suđenje DF-ovom Nebojši Medojeviću, biznismenu i Momiru Nikoliću i još 10 optuženih za pranje novca uoči parlamentarnih izbora 2016. godine nastavljeno je u Podgoričkom višem sudu. Saslušana su 2 svjedoka koji su ostali pri ranijem iskazu, koji su dali pred specijalnim državnim tužilaštvom. Detaljnije Iva Perović. Suđenje poslaniku DF-a Nebojši Medojeviću i još 11 optuženih koji se terete da su prali novac tokom izborne kampanje 2016. nastavljeno je sa slušanjem svjedoka Petra Radulovića i Slavka Uskokovića. Naredno ročište zakazano je za 29. januar. Radulović i Uskoković na ročištu pred sutkinjom Vesnom Pejan ostali su pri ranijem iskazu pred specijalnim državnim tužilaštvom. Advokat Dušan Radosavljević zatražio je od suda da na narednom ročištu sasluša predstavnika Poreske uprave, koji bi trebalo da se izjasni da li je državni budžet u tom periodu oštećen. Podsjećamo, Nebojša Medojević i biznismen iz Bosne i Hercegovine Momir Nikolić optuženi su da su tokom 2016. na teritoriji Crne Gore organizovali kriminalnu organizaciju sa ciljem vršenja krivičnog dijela pranja novca radi sticanja nezakonite dobiti i moći. Nikoliću se sudi i za utaju poreza. Na optuženičkoj klupi nalaze se između ostalih i direktor Pokreta za promjene Dejan Vujsić, tehnički sekretar te partije Željko Šćepanović, članica Pokreta za promjene Iva Pavlović, član izvršnog odbora Nove srpske demokratije Petar Drašković te Luka Radunović.
Broj zaraženih novim tipom koronavirusa u centralnoj Kini je 473, a 9 ljudi umrlo, objavili su kineski mediji, dodavši da novi virus ima sposobnost da se adaptira i mutira, zbog čega je teže držati pod kontrolom epidemiju. Svih 9 preminulih pacijenata je iz provincije Hubei, gdje je i najviše oboljelih. Nadležni pozivaju građane da izbjegavaju gužve i javna okupljanja, a strah od epidemije se širi jer će milioni Kineza ove sedmice putovati na proslavu nove godine koja se obilježava u subotu. Već je došlo do prenosa čovjeka sa čovjeka i infekcije medicinskih radnika. Dokazi su pokazali da se bolest prenosila kroz respiratorni trakt i da postoji mogućnost mutacije virusa. Postoji rizik od daljnjeg širenja bolesti. Slučajevi zaraze ovim virusom identifikovani su do sada i na Tajvanu, Filipinima, Tajlandu, Japanu i Južnoj Koreji. Potvrđen je i prvi slučaj zaraze u SAD-u, a riječ je o pacijentu koji se nedavno vratio iz Kine, ali je u dobrom stanju. Na aerodromima se vrše stalne provjere. Putnici koji su trenutno uključeni u ovaj proces su oni koji dolaze non-stop letovima iz Wuhana, kao i putnici koji dolaze sa drugih mjesta, ali su svoje putovanje započeli u Wuhanu. Planiramo da nastavimo ovaj proces najmanje 2 sedmice. Svjetska zdravstvena organizacija na kriznom samitu bi trebalo da odluči da li će biti proglašena međunarodna zdravstvena opasnost. Istraživali smo imali bojazni od koronavirusa kod nas. A prema procjenama zdravstvenih stručnjaka, koronavirus ne bi trebalo da izazove poremećaje u zdravstvenom sistemu, kažu iz Instituta za javno zdravlje, te da je virus detektovan na vrijeme. Navode i da će pojačati nadzor u vrijeme kineske nove godine, s obzirom na to da u našoj zemlji borave državljani Kine koji će za vrijeme praznika posjetiti svoju zemlju. Detaljnije Željka Mirković. Koronavirusi su velika porodica virusa koji uzrokuju različite bolesti, a karakterično je da izazivaju simptome od obične prehlade do težih upala respiratornih puteva. Virus se prenosi sa čovjeka na čovjeka i za sada ne postoji poseban način na koji se on tretira. Najosjetljivije su osobe sa komorbiditetima, odnosno sa hroničnim bolestima, kao i trudnice. Tako da bi oni trebali biti dodatno obazrivi prilikom generalno svih infekcija, pa tako i ove infekcije koje, kažem, za koju se ne očekuje da bi mogla u našoj zemlji da neka neželjena dejstva. Znakovi infekcije manifestuju se povišenom tjelesnom temperaturom, praćenom respiratornim simptomima, kao što su kašalj, nedostatak daha i otežano disanje. Stoga su mjere zaštite iste kao i za sve respiratorne viruse. Nekih opštih mjera prevencije odnosilo se prije svega na mjere tipa, ukoliko je neko bolestan, ima visoku temperaturu, da ostane kući, onda da vi ne idete u prostorije gdje se nalazi oboljela osoba, zaštita od kijanja i kašljanja. Procjena zdravstvenog stručnjaka je da epidemija neće izazvati poremećaj u zdravstvenom sistemu, kao što je to bio slučaj kod virusa SARS-a i MERS-a. Između ostalog što su uspjeli da sekvenciraju, odnosno da tako kažem raspakuju taj virus i da ga detektuju za 2 nedelje od izbijanja epidemije, što je recimo slučaj bio, u prethodnim slučajima to je bilo više od 6 mjeseci. Iz Instituta za javno zdravlje kažu da će sprovesti pojačan medicinski i epidemiološki nadzor u periodu kineske nove godine, te da će shodno tome i aerodromima uputiti instrukcije kako da djeluju. A u susjednoj Srbiji zbog koronavirusa uveli su kontrolu na aerodromu Nikola Tesla. A zbog povećanja aktivnosti virusa gripa, kao i registrovanog broja oboljelih od bolesti koja liči na grip, u cilju smanjenja širenja infekcije među pacijentima koji su na bolničkom liječenju, u Kliničkom centru Crne Gore obustavljene su posjete bolesnicima koji su na odjeljenju intenzivne njege, saopšteno iz Kliničkog centra Crne Gore. Navode i da ukoliko dođe do pogoršanja epidemiološke situacije u državi, posjete će biti obustavljene za sve pacijente u toj zdravstvenoj ustanovi. A predsjednik Crne Gore Milo Đukanović povodom 23. januara, Dana novinara Crne Gore, uputio je čestitku novinarima u Crnoj Gori, učesnicima Svečane akademije i predsjedniku Društva crnogorskih novinara Nikoli Vujanoviću, uz najbolje želje za dalji uspješan rad.
U svim fazama državnog razvoja Crne Gore novinarstvo je bilo i ostalo važan segment društvenog života i ukupnog napretka od vremena izlaska prvog broja lista Crnogorac prije nepun vijek i po do današnjih dana kada je naša zemlja uvažena članica NATO na podmaklom putu ka članstvu u Evropskoj uniji, važan faktor regionalne stabilnosti i siguran dom naših građana svih vjera i nacionalnosti. A čestitke novinarskoj i medijskoj zajednici uputila je i šefica misije OEPS-a Maryse Davie. Uloga koju novinari imaju u bilo kojem demokratskom društvu je neophodna, kazala je Davie. Dodaje i da je unapređenje kapaciteta medija i obezbjeđivanje pogodnog medijskog okruženja u samom srcu programa za medije u misiji. Na redu su i vijesti iz kulture. Jedna od najpopularnijih opera u istoriji, La Bohème, Giacoma Puccinija, premijerno je sinoć izvedena na velikoj sceni Crnogorskog narodnog pozorišta. Potresnom pričom o mladim i siromašnim pariškim umjetnicima i njihovim nesrećnim ljubavima Puccinio osvojio svjetske pozornice, a sada u njegovom stvaralaštvu uživa i crnogorska publika. Puccinijeva opera La Bohème, razarajuća emotivna priča koja je sigurno jedna od najznačajnijih u istoriji. Opera vanredne i jedinstvene ljepote na sceni CMP-a imala je tradicionalni pristup i čitanje. Nakon Balkanske carice, prve crnogorske opere i brojni produkcija operskog festivala Operosa, ovo je izuzetno bitan događaj za crnogorsku kulturnu scenu, pa je reditelj Andrea Tokio veoma srećan što je bio dio ovog projekta. Ovo je bio veliki izazov za Crnogorsko narodno pozorište i po reakcijama publike vidim da je odluka koju smo zajednički donijeli da postavimo tradicionalnu operu bila ispravna. La Bohème je najslušanija i najizvođenija opera u svim teatarskim kućama i predstavlja jednu od opera koje čine gvozdeni repertoar svakog nacionalnog teatra. U koprodukcijskom projektu našli su se vrhunski profesionalci na sceni predvođeni Ivanom Čanović i Oliverom Tičević. Moja velika i posebna sreća je zbog toga što u Crnogorskom narodnom pozorištu imamo italijansku operu La Bohème, prvi put je otvorena rupa, prvi put su umjetnici sa festivala Puccini, prvi put su ovdje u Crnoj Gori, prvi put u Crnoj Gori imamo nivo opere koji je na svjetskom, evropskom, odnosno svjetskom nivou. Zaista sam ponosna i srećna što sam večerašnju scenu dijelila sa takvim umjetnicima. Mislim, na soliste, na hor i jedan i drugi, na orkestar, na maestra Veronezija, bez čije tako vješte ruke ne bi to tako izgledalo, sigura sam. Opera će reprizno biti izvedena 23. i 25. januara. Na redu su i vijesti iz sporta. Sa nama u studiju je koleginica Jovana Mićović. Jovana, sjajne vijesti iz Budimpešte. Baš tako, Jelena, naši vaterpolisti su senzacije. Fantastične ajkule, vaterpolo reprezentacije Crne Gore savladala je šampiona svijeta Italiju rezultatom 10-8. Naši vaterpolisti tako su izborili polufinale prvenstva Evrope, gdje će igrati sa boljim iz duela Mađarska-Rusija. U Dunav Areni izabranici Vladimira Gojković održali su čas vaterpola aktuelnom prvaku svijeta. Granitnom odbranom u drugom poluvremenu, gdje su se najviše isticale bravure golmana Dejana Lazovića, primio samo dva gola u posljednje dvije četvrtine, ajkule su napravile najveće iznenađenje u dosadašnjem toku prvenstva Evrope. 13 puta Azuri su imali igrača više, naši momci su ih zaustavili u 10 navrata i dokazali da je ovaj tim satkan za nešto više od četvrtfinala, a ovo je, gledajući dosadašnja izdanja, kvalitet za medalju. Vidjeli ste tu energiju između njih od početka utakmice i kad smo primili neka 2-3 gola koja možda ne bi primili, vidjela se ta vjera i mislim da je to presudilo posebno u tom drugom dijelu utakmice, gdje iako je bilo grešaka, jedan drugog su pokrivali u odbrani. Golman je bio stvarno nevjerojatan, da je uhvatio svaku loptu u posljednje dvije četvrtine, tako da nema šta nešto pametno reći, nego čestitke igračima i da ostanemo na zemlji, da se spremimo za ovo što nas čeka. Došli smo do polufinala, ali imamo važne korake ispred sebe. Kao što je nekada sa braćom Janoviću, Skokovićem, Zlokovićem i drugima dominirao u Malagi 2008. kada smo uzeli zlato, tako je uz njegove instrukcije i djelovala Gojkovićeva mašinerija danas u Budimpešti. Tačna kao sat, uz nepogrešivog Petkovića, 4 gola Brguljana, koji igra bolje nego ikada, već pomenutog heroja Lazovića, 12 odbrana, neumoljivog Ivovića, bukvalno svi su zaslužni za jednu od najvećih pobjeda crnogorskog sporta. Crna Gora je uhvatila u mrežu vladare svjetskog
zbog vaterpola iz koje izlaz nije mogao da pronađe ni po mišljenju mnogih najbolji vaterpolo stručnjak svih vremena Alessandro Campagna. Učinci, dakle, 4 gola Petkovića, 2 je dao Drašković, po 1 Ivović, Brguljan, Spajić i Radović. Mislim da je veliki rezultat. Čestitam ekipi i ovaj stručnom štabu na ovoj borbenosti, na jednoj neverovatnoj dozi energije koju smo imali još od sinoć kada smo počeli intenzivnije da se spremamo za ovaj meč. Mislim da smo odigrali jednu od boljih utakmica ovih posljednjih nekoliko godina, iako nije prva, bilo ih još na ovim prethodnim takmičenjima, ali nekako nam se nikako sreća nije osmehnula, ali noća smo igrali čak i protiv sudija i protiv svih i pokazali smo koliko smo veliki. Ajkulama je veliki uspjeh na svom Twitter profilu čestitao i predsjednik vlade Crne Gore Duško Marković, napisavši da vrhunski rezultat u dosadašnjem dijelu takmičenja podsjeća na istorijske podvige slavnih Ajkula. Obratio se i naš nekadašnji proslavljeni vaterpolista, sada ministar sporta i mladih, Nikola Janović. Hrabro ste se borili i izborili plasman u polufinale evropskog prvenstva, pokazujući na taj način sportski kvalitet i dostojno predstavljanje naše države koju ste vratili u sami vrh evropskog vaterpola. Prvi put od Beograda 2016. kada smo uzeli srebro, igraćemo u polufinalu prvenstva Evrope. Tamo nas čeka domaćin Mađarska ili Rusija. U toku je četvrtfinalni duel Srbije i Španije. Bolji iz tog meča ide na pobjednika duela Hrvatska-Grčka, koji je zakazan u 20 sati i 30 minuta. Toliko o sportu. Još jednom gledamo vijesti dana. Dva mladića iz Rožaja poginula, žena teško povrijeđena u saobraćajnoj nesreći na Ibarskoj magistrali u blizini Kraljeva. Vlada će u vezi sa zakonom o slobodi vjeroispovijesti isključivo razgovarati sa mitropolijom Crnogorskom Primorskom, kazao premijer Duško Marković, rekao da će inicirati razgovor sa Amfilohijem. U međuvremenu mitropolit Amfilohije negirao da se sastajao sa opozicijom, na Cetinju otkazana litija. Crkve, manastiri i hramovi u Crnoj Gori ostaju vjernicima i samo za vjerske potrebe. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović boravi u Jerusalimu, gdje će učestvovati na svjetskom forumu Sjećanje na holokaust, borba protiv antisemitizma. Crna Gora, koja je utemeljena na historijskim vrijednostima slobodarstva i antifašizma, ostaje trajno privržena očuvanju sjećanja na žrtve holokausta. Koronavirus ne bi trebalo da izazove poremećaj u zdravstvenom sistemu, kažu iz Instituta za javno zdravlje. Između ostalog što su uspjeli da sekvenciraju, odnosno tako kažem raspakuju taj virus i da ga detektuju za 2 nedelje. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore pobjedom nad Italijom plasirala se u polufinale evropskog prvenstva. Sjutra sunčano do 17 stepeni. Toliko u Dnevniku. U nastavku možete pogledati emisiju Među nama. Tema emisije je Prijeti li Srbiji opasnost od koronavirusa, a gosti Maje i Nataše su Tonči Huljić, Gorica Nešović. Hvala vam na pažnju.